Gospodine neka poštovani gledaoci, gospodin Dragan Mektić, državni ministar sigurnosti. Dobro večer, dobrodošli. Dobro večer. Gospodine Mektiću, jesmo li ili nismo na crnoj listi Evropskog udruženja banaka? Direktor Agencije za bankarstvo tvrdi da nismo. Nismo, na crnoj listi nismo. Mi, rekao sam, već 9 godina ima, u stvari 7 godina, kako smo usvojili akcioni plan u kom smo se obvezali da ćemo ispunjavati sve evropske i međunarodne standarde u pogledu financijskih transakcija, sprečavanja pranja novca koji bi se eventualno mogao koristiti u svrhu finansiranja terorizma. I od 2009. dakle, mi praktično nismo ništa ili vrlo malo uradili da usvojimo i da radimo po tim standardima. Da budem iskren, više smo pokušavali obmanjivati, lagati, pa na neki način i prevariti. I Monival kao instituciju Vijeća Evrope, pričati im neku priču i FATF, da ćemo mi nešto uraditi, da mi nešto radimo i tako dalje. I onda smo iscrpili svaku vrstu više njihovog povjerenja u nas i bukvalno Monival nas je prebacio onda u nadležnost FATF u svjetskoj organizaciji i FATF nas je stavio na takozvanu light sivu listu. To je, da budem onako najjednostavniji žargonom prevedeno, neka vrsta žutog kartona ili konačnog upozorenja da možemo doći u ozbiljne probleme. I tu light sivu listu je preuzeo Monival. A na osnovu to je javno objavljeno, dakle, na web stranici Monivala se objavio taj podatak da smo mi u takvom statusu, reagovalo je Evropsko udruženje banaka i počeli primjenjivati neku vrstu restriktivnih mjera, prije svega prema bankarskom sektoru ovdje. Mogu se transakcije izvana prema Bosni i Hercegovini realizovati. Otežavaju ih, pa čak ja imam informacija nezvaničnih da je jedan broj računa nekih naših banaka ugašen kod nekih banki u inostranstvu. Ali istovremeno da kažem da smo se mi prošle godine prema FATF-u obavezali novim akcionim planom da ćemo usvojiti sve te potrebne standarde do kraja januara jednom dinamikom, da kažem, tako postepenom. Krajnji rok je januar 2017. godine da ćemo u svoju praksu uvesti sve te standarde i definitivno onda riješili problem. Ne bi bili na toj ni na kakvoj listi, ni na kakvom tretmanu, ni FATF-a, ni Monivala, ali mi za sada nismo ispunili te uslove. Januar je vrlo blizu. Republika Srpska treba da usvoji novi krivični zakon u kojem će uzeti sve te standarde. Federacija ima svoje obaveze i ključni je problem što trebamo uspostaviti jedinstvenu listu NGO sektora u Bosni i Hercegovini, to transparentno objaviti na web stranici Ministarstva pravde kako bi se spriječilo dvostruko, trostruko, odnosno višestruka registracija nevladnih organizacija ovdje i na taj način, da kažem tako, stvarao se jedan košmar u kome bi neke nevladne organizacije mogli zloupotrijebiti svoje ovlaštenje i ono što mi je propisano njihovim statutom. Dakle, zbog jedne neozbiljnosti i neodgovornosti došli smo u ovu situaciju. Ali ako ne učinimo ovo do januara mjeseca, ja sam siguran, gotovo siguran prema opredeljenju i FATF-a i Monivala da ćemo mi biti na crnoj listi i onda ćemo doći u ozbiljne probleme i kad je u pitanju bankarski sektor, kad su u pitanju naše kompanije, velike naše kompanije koje posluju sa inostranstvom, pa i fizička lica koja vrše raznu vrstu transakcija u međunarodnom financijskom prometu. Ja danas, evo, u toku dana ću ili večeri primiti i razgovarati sa jednim čovjekom koji vodi jednu veliku kompaniju ovdje u Sarajevu, želi da se vidimo. Pretpostavljam da ima neke probleme koje će mi iznijeti ovdje i vidjet ću šta i kako dalje. Ima jedan, ja sam bio potpuno, da kažem, pesimističan kad je u pogledu ispunjavanja ovih uslova, ali možda neka sretna okolnost što smo ovih zadnjih dana pregovarali sa Međunarodnim monetarnim fondom za novu tranšu kredita, čini se negdje od oko 80 miliona evra, i da je Međunarodni monetarni fond
u sve između ostalih postavio i uslov ispunjavanja ovog akcionog plana iz FATF-a, a kad su u pitanju pare i krediti, onda se sve rešava. Onda nema ni pitanja nadležnosti, ni pitanja prenosa nadležnosti, ni pitanja vraćanja nadležnosti, ništa. Onda mi bezuslovno pristajemo na sve to. Imam sasvim pouzdanu informaciju da je se juče pristalo na sve i svašta. I sad ja ću najverovatnije u ponedeljak do kraja sedmice ove biti u federaciji ovdje da pokušamo riješiti ove probleme u federaciji, početkom iduće sedmice u Republici Srpskoj, da ipak smognemo snage prije svega, ja lično ne radim to zbog bilo kakvog kredita, nego radim zbog toga, zbog interesa kompanija, banaka i građana ove zemlje. Oštro u zadnje vrijeme kritikujete rad pravosuđa u Bosni i Hercegovini na svim nivoima. Šta je razlog da najavljivani predmeti, kako ste ih i vi i neki nazivali stoljeća, sa kriminalom teškim milijarde konvertibilnih maraka, nisu ni zagrebani, a kamoli završeni, okončani? A ja kad sam došao pre dve godine na ovu poziciju, ja sam rekao moj osnovni prioritetni zadatak bit ću da stvorim uslove takve i zajedno saradnje sa tužilaštvom uđemo u otkrivanje, rasvjetljavanje najkrupnijih, prije svega koruptivnih afera koje su stvorile štetu ovoj državi, građanima ove države. To se može mjeriti sa desetinama milijardi i onda opet se može postaviti pitanje MMF-a, potrebe eventualnog kredita i tako dalje. Međutim, vidio sam da je to mnogo komplikovan, složen problem da se praktično radi o jednoj hobotnici koju je vrlo teško raspetljavati i ulaziti, da se radi o interesima i politike i kriminala i korupcije i svega toga. Znači da tome nema kraja? Jeste, vrlo, ja da vam budem iskren, ja sam zabrinut kako će to sve ići. Ja sam optimista da ćemo moći i da ćemo sigurno nešto učiniti na tom planu, ali moramo pre svega da raščistimo neke stvari u institucijama koje se bavi tim pitanjem i problemima kriminala i korupcije ovdje. I došli smo do tužilaštva. Ne bih sad oduzimao puno vremena pričao o glavnom tužiocu koji nadam se da je prošlost ovdje, koji je u značajnoj mjeri usporio, spriječio, nije dozvolio, uticao na određene predmete da ne budu riješeni, ali vi ćete vidjeti da evo, poslije glavnog tužioca mi imamo slučaj da se procesuira sutkinja Miletička koja je bila u apelacionom vijeću suda Bosne i Hercegovine, pa imamo slučaj da nam je neki dan pobjegla sudija Lejla Fazlagić koja je umješana u vrlo koruptivne predmete, pa imamo situaciju da je skoro saslušavan jedan tužilac u tužilaštvu zbog mobilnih telefona i tako. Mi vidimo da je sad problem ovdje u tužilaštvu, u pravosudnim institucijama. Sad je zapravo tu problem u tužilaštvu prije svega što ljudi nisu svjesni apsolutno svoje odgovornosti i ono što se od njih očekuje. Oni ovu državu koštaju velike pare, i oni moraju da odgovore tom zadatku. Meni je drago na neki način što evo dolazi i pokreće se neke stvari, recimo kod policijskih agencija. Mi smo uspjeli da smijenimo Gorana Zubca zbog određene nezakonitosti. Evo Vahid, kantonalni komesar, je smijenjen. Iako na policijska agencija politika ima daleko veći utjecaj nego na pravosudne institucije, ali vi ne možete doći u situaciju ni jedan tužilac da odgovara zbog svoga nerada ili zbog svoga pogrešnog rada. Pa čak vi imate presuda koje je pogrešno donijeli koje poslije Bosna i Hercegovina mora da obeštećuje sa stotne i stotne hiljada maraka i to kad bi se ti podaci svi sabrali i mi vidjeli da je veća šteta od pravosuđa do sve što su radili, nego korist u smislu da su konfiskovali neku kriminalom stečenu imovinu i vratili državu. Pa to je nezamislivo da u takvom pravosuđu mi funkcionišemo. I ne mogu više, evo, da nabrajam stalno afere, Pandora 3 godine, Bobar banka, ne znam nija koliko vremena, Pavlović banka, afera Mil Bauer,
uhapse se ljudi, otvori se istraga, puste se ljudi i onda poslije nema nikakvog okončanja te istrage. Pa meni bi bilo jasno da se neka istraga završi pa se kaže mi smo završili istragu, kvalitetno je proveli, nismo uspjeli dokazati, nema elemenata krivičnog djela, pa ok, pošteno, okončali smo istragu. Ali ovako ja mislim da ne znam ko više sa strane ima neki mešetarski utjecaj na pravosudne institucije, prije svega tužilaštvo, i da to stoji. Kako mi mislimo okončati sad aferu Pandora nakon 3 godine? Kad se nekoliko više njih uhapšeni koji su bili, vratili se na posao i postoje indicije da su nastavili sa kriminalom kojim su se bavili prije toga. Kako dokazati sad to kad smo mi optuženi, prvo optuženom i glavnim optuženim u tim aferama dali, ne znam, 3 godine vremena da utiču na ove stvari, da utiču na one, pa nema. Pa pazite, osnovno načelo u dokazivanju je da morate blagovremeno i na vrijeme pribav dokaze i da te dokaze morate zaštiti od bilo kakvih vanjskih utjecaja. Je li pravosuđe glava hobotnice o kojoj ste govorili? Za mene, ja mislim da jeste. Ja mislim da jeste. Ja ne želim ovdje da amnestiram ni policijske bezbjednostne agencije, ali mislim da je tu daleko manji problem. Daleko manji problem. Problem je prije svega u tužilaštvu. Evo, ja sam razgovarao prije par dana i sa ovom vršiocem dužnosti, ovom tužiteljicom novom zadnjom. Pa zašto je problem da tužilaštvo izađe i obavijesti javnost i da kaže za šta su problemi, zbog čega se razrušavaju te istrage? Pa mi svi govorimo, one uporno šute, prave se da ne kažem kakvi, i nadaju se da će ta nekakva medijska kampanja, pritisak javnost da prođe, da nastavi sa to. Gospodo iz tužilaštva, izađite i objasnite javnosti zašto 3 godine čeka Pandora, zašto mjesecima čeka Bobar banka, zašto čeka Pavlović banka, zašto čeka Mil Bauer, zašto ne mogu sad da se sjetim svih tih odmah ovdje afera, a zašto to nije problem u kantonalnom tužilaštvu? Kantonalno tužilaštvo u posljednje vrijeme isto tako otkriva jako, jako složene korumpirane slučajeve korupcije i organizovanog kriminala. Predmeti se završavaju tako što osumnjičenima se određuje mjera pritvora i završava se optužnicom. Pa mi smo u najsloženijim ovim aferama koje je istraživalo tužilaštvo Bosne i Hercegovine bili u situaciji da nije bio određen pritvor nikome. Kad ste razgovarali sa nekim tamo u sudu, kažu pa ne, ono što su oni, na način kako su oni zadokumentovali i sa tim kvantumom dokaza koji su oni tamo ponudili, nije bilo elemenata za pritvor. Znači, problem je u tužilaštvu. Ili ne znaju, ili neće, ili postoji neki, ili su korumpirani, a ja bih rekao da je i jedno, i drugo, i treće. I pozivam, i vršio sa dužnosti, glavno tužio sa ovu sada tužiteljicu Tadić i tužio sa njene saradnike, izađite, objasnite javnosti. Recite ljudima u ovoj državi šta je problem, zašto se ne završava predmet za 3 i više godina u tužilaštvu Bosne i Hercegovine. Nemojte se kriti iza fraze da u interesu istrage ne možete da iznosite neke podatke, da ne komentarišete predmete koji su u istrazi. Nemojte komentarisati dokaze, nemojte komentarisati ništa što može govoriti, kazivati o ugroziti istragu, ali recite zašto 3 godine nema rezultata od pojedinih istraga. Kako se situacija može promijeniti? Može li se uopšte promijeniti? Koliko vremena treba da se promijeni? Ja... Evo, sve nam je malte nepoznato, i javnosti, i vama, i znaju to sigurno ljudi u pravosuđu. Pa vidite... Kako stati u kraj? Pravosuđe je u Bosni i Hercegovini jako nezavisno, samostalno, i ja to podržavam. Ja sam govorio svojevremeno, jako je dobro što tužilaštvo i pravosudne institucije u Bosni i Hercegovini imaju ove instrumente i mogućnosti da politika ne utiče na njihov rad, za razliku od policijskih agencija, gdje je preko nezavisnih policijskih odbora
politika direktno utiče, pogotovo na glavni menadžment, i nezavisni policijski odbor je najjači mogući instrument pomoću koga politika utiče na policiju, ali se sad ispostavilo da Visokosudsko i tužilačko vijeće ili Visokosudski i tužilački savjet koji vrši monitoring, izbor sudija, tužilaca i tako dalje i koji vodi u okvir kog se vodi disciplinski tužilac, isto tako ne rade kao i on. Pa zar je morao da bude pritisak javnosti toliki sada da u slučaju osumnjičenog predsjednika Osnovnog suda u Orašju zbog osnovane sumnje da je izvršio silovanje ili obljubu nad maloljetnom osobom, da on tek onda reaguje disciplinska komisija Visokog sudskog tužilačkog savjeta i da bude suspendovan. Ili kad je se desilo da zbog nerada, zbog propusta u radu bude neki tužilac sankcionisan disciplinskog mjera prestanka radnog odnosa, obavljanja disciplinske tužilačke funkcije i tako dalje. To, i da ne govorim još o slabostima prilikom izbora tužilaca i sudija, pa vi imate situaciju da je jednom broju tužilaca prvo zaposlenje bilo tužilaštvo Bosne i Hercegovine. Ma nemoguće je kad je samim zakonom krivičnim u nadležnost suda i tužilaštva Bosne i Hercegovine dati najsloženiji oblici terorizma, organizovanog kriminala i korupcije da to bude prvo zaposlenje. Pa to mora da bude prije toga provjereno, dokazano, neko iskustvo i tako dalje. I kako je moguće da imate tužilaca koji za godinu dana nisu podigli ni jednu optužnicu u tužilaštvu? Pa šta rade? Čim se bave? A ovoliko imamo, evo, bar percepcija javnosti, ja mislim da je korektna, iskrena, da smo mi zaglibili, da kažem tako, u kriminal i korupciju i da to, da korupcija prije svega postaje glavna kočnica razvoja ove države. Gospodine Mekiću, Milorad Dodik kaže da kadrovi SDS-a stalno pričaju o kriminalizaciji društva, a da zato nikada nisu imali dokaze. Kako na to odgovarate? Mi pričamo o kriminalizaciji. U stvari, mi ne govorimo o kriminalizaciji društva. Mi, kad govorimo o kriminalu i korupciji, govorimo tačno o pojedinim slučajevima. Evo, govorimo o Pandori. Je li istraga otvorena? Što se ne završi? Nema kriminalizacije, završite. Je li Bobar banka otvorena? Je li Pavlović banka otvorena? Je li Mil Bauer otvorena? I tako dalje kao predmeti pri institucijama. Prema tome ne, govorimo mi o kriminalizaciji. Ali je problem to što Milorad Dodik govori u tome što politika, pa između ostalog i ona na čelu koje on stoji, nastoji da svoje pipke uvuče u pravosudne institucije, pa da sprečava i obstruišu putem pojedinaca i određeni lobi da se ovi postupci dovedu do kraja. Pa poznata je, hajde da kažem tako, je afera i u slučaju transkripata, ne znam, novinara Mate Đakovića sa Miloradom Dodikom i onog što je on prenosio vezano za njegove razgovore oko Gorana Salihovića iz pojedinih istraga. Zato ništa nije dokazano, ali ja se nadam da ćemo mi, ne mogu da budem pesimista, ali u nekom narednom periodu uspjeti da stvorimo jedan takav sistem u kome politika neće moći da utiče na pravosudne institucije na način kako sad utiče i da ćemo doći do dokaza i do optužnica i do presuda u ovim i sličnim ovim slučajima i najbolji način će to biti kad se to uradi i na taj način demantujemo Dodika. Da. U toku su saslušanja državnom tužilaštvu o referendumu koje je održano u Republici Srpskoj, svi su se odazvali osim Milorada Dodika. Njemu još uvijek nije upućen novi poziv. Kako gledate na ovu situaciju? Eto, govorim, ja se nisam bavio tim predmetom. To je predmet koji je, ja mislim, i prije svega započeo Goran Salihović da bi uspio da postane žrtva, ne znam, u svemu onom što je radio i čim se bavio, pa da ispane da je žrtva zbog tog referenduma. Ali to govori i o tužilaštvu. Pozivali ga
Dodik odbio da se, da se pojavi na tom tužilaštvu i onda on sad pozivaju neke, neke druge ljude koji se... koji se kako se poruka na taj način šalje? Pa pošalje se da nismo svi jednaci prema, prema zakon, da tužioci nemaju hrabrost, da, da, da politički kalkulišu, da su pod utjecajem politike, sve, sve šalje se poruka takva da se tužioci bave svim i svačim i sve može utjecati na njih osim profesionalizam i zakon o krivičnom postupku i krivični zakon Bosne i Hercegovine. Gospodine Mektić, hvala lijepo što ste zvali vrijeme, puno sreće u budućem radu. Hvala i vama na pozivu.